Dovoljno je reći, njegov nadimak je Dejo Genije. Reč je o jednom od najboljih fudbalera bivše Jugoslavije. U pitanju je Dejan Savićević. Vi pratite fudbalski podcast Fudbal više od igre i specijalni serijal fudbalske legende u kojem se podsjećamo pravih velikana ove magične igre koji su mamili aplauze na ovim prostorima i u ovom regionu. Pričamo o njima i o njihovim karijerama, naravno i uz vaše komentare koje možete napisati. Također, ako već niste, možete kliknuti na like i subscribe i zapratiti ovaj kanal. Dejan Savićević je rođen 15. septembra 1966. godine u Titogradu, današnjoj Podgorici. Ovaj 1,78 cm visoki vezni igrač je nekadašnji fudbaler bivše Jugoslavije. Seniorsku fudbalsku karijeru započeo je u fudbalskom klubu Budućnost, za koji je igrao od 1983. do 1988. godine, uz 130 nastupa i 36 golova. Nakon toga je usledio njegov prelazak za Crvenu zvezdu, za koju je igrao od 1988. do 1992. godine, uz 72 nastupa i 23 gola. A za te 4 godine provedene u Zvezdi, 3 puta je bio prvak Jugoslavije. Ima jedan osvojen kup maršala Tita u sezoni 89. i 90. Kup evropskih šampiona 1991. godine i interkontinentalni ili Intertoto kup također 1991. godine. Usledio je odlazak iz Crvene zvezde i to u italijanski Milan, za koji je nastupao od 1992. do 1998. godine uz 97 nastupa i 20 golova. A sa fudbalskim klubom Milan bio je 3 puta prvak Serije A, 3 puta je osvojio Superkup Italije, Ligu šampiona 1993. na 94. i UEFA Superkup 1994. godine. Upravo tada je od tadašnjeg vlasnika Milana, Silvija Berlusconija, i dobio nadimak Genije. Nakon Milana se na kratko vratio u Crvenu zvezdu 1999. godine, gde je zabeležio samo nekoliko nastupa, a onda je otišao za fudbalski klub Rapid iz Beča, za koji je nastupao od 1999. godine do 2001. godine, uz 44 nastupa i 25 golova. Tada je završio fudbalsku karijeru. Što se tiče reprezentacije Jugoslavije, popularni plavi dres nosio je od 1986. do 1999. godine, uz 56 nastupa i 19 golova. Kada je u pitanju trenerska karijera, bio je deo selektorske komisije reprezentacije Jugoslavije uz Vujadina Boškova i Ivana Ćurkovića 2001. godine, a onda je i sam nastavio da bude selektor do 2004. godine. O ovakvom fudbaleru moglo bi da se priča danima, jer je sam Dejan Savićević jedan od onih koji su ostavili najdublji trag u nekadašnjem jugoslovenskom fudbalu. Bila ga je čast gledati kada nas je oduševljavao svojim driblinzima i golovima, a njegovo ime će zaista ostati zlatnim slovima napisano kada je fudbal u pitanju u ovim regionima. Dejan Savićević, ime za respekt i poštovanje. Kao što smo rekli na početku emisije, reč je o jednom od najboljih fudbalera bivše Jugoslavije. U pitanju je Dejan Savićević. Vi pratite fudbalski podcast Fudbal više od igre i specijalni serijal fudbalske legende u kojem se podsjećamo pravih velikana ove magične igre koji su mamili aplauze na ovim prostorima i u ovom regionu. Pričamo o njima i o njihovim karijerama, naravno i uz vaše komentare koje možete napisati. Također, ako već niste, možete kliknuti na like i subscribe i zapratiti ovaj kanal. Živi i zdravi bili. Hvala vam najlepše.